Novozaraženo 16 osoba, dvije preminule, poštovati mjere zaštite. Moguće uvođenje restriktivnih mjera na području Istočne Hercegovine. Elektroprivreda Republike Srpske donirala 10 respiratora za bolnice u Srpskoj. Žakovo, Petar Spajić preletio Sirac za 15 minuta. Privremena COVID bolnica od danas ponovo u Areni. Poštovani gledaoci, dobar dan. Pratite vijesti Herceg televizije u 16.30. U Republici Srpskoj je u posljednja 24 časa registrovano 16 novozaraženih osoba virusom korona, a testirana su 134 laboratorijska uzorka i dva smrtna slučaja, izjavila epidemiolog Jela Aćimović. Aćimovićeva je rekla da se u posljednje vrijeme bilježi porast broja zaraženih, što je posljedica nepoštovanja mjera. Epidemiolog u Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske Jela Aćimović je navela da je po 5 osoba iz Banja Luke, Istočne Ilidže, 3 sa Sokoca, 2 iz Šamca i 1 iz Istočnog Sarajeva. Prema njenim riječima, u Srpskoj je do sada zaraženo 2609 osoba, a oporavilo se 1380. U bolnicama u ovom momentu imamo ukupno smješteno 122 osobe, od toga 36 osobe smješteno u Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske i od tih 36 osoba 6 osoba je u ovom momentu na respiratoru, dok je u drugim bolnicama smješteno ukupno 86 pacijenata oboljelih od COVID-19 i to najviše u Prijedoru 18 osoba, a zatim u Doboju i Trebinju po 16. U Foču u ovom momentu 14 smještenih pacijenata, u Bijeljini 9, u Istočnom Sarajevu i Zvorniku po 6 i u Gradišci 1 pacijent. Ona je dodala da je u Republici Srpskoj do sada registrovano 131 smrtni slučaj, te da je od dvije preminule u posljednje 24 časa jedna osoba u dobi od 41 godinu. Aćimovićeva je na konferenciji za novinare u Banja Luci napomenula da se u posljednje vrijeme bilježi porast broja zaraženih, što je posljedica nepoštovanja mjera, i apelovala da su zaštitne maske i držanje socijalne distance neophodna zaštita od zaraze. Nema lijeka za virus korona, nema vakcine i stoga su neophodne mjere nošenja maski, distanca, lična higijena i provjetravanje prostorija, naglasila je Aćimovićeva. Ona je dodala da svako okupljanje sa većim brojem ljudi vodi u veliki rizik, te da je među novooboljelima u posljednje vrijeme najviše radno sposobnih osoba, ali da i među njima ima nešto više onih sa teškom kliničkom slikom. Vršilac dužnosti direktora Instituta za javno zdravstvo Branislav Zeljković rekao je da je u posljednjih 7 dana pogoršana epidemiološka situacija, najviše zato što se ne poštuju mjere zaštite. Sad je akcenat na lokalnoj zajednici, odnosno krizni štabove u lokalnim zajednicama, opštinama i gradovima, da procjenjuju zajedno sa institutom epidemiološku situaciju i pristupaju određenim mjerama. Oni bez ikakvih problema mogu uvesti mnogo oštrije mjere nego što je propisao Republički štab za vanredne situacije. To su pojedinim opštinama, bili smo svi svjedoci, desilo tamo gdje smo imali određena lokalna žarišta. On je naglasio da su tokom marta i aprila na snazi bile mnogo restriktivnije mjere, ali da su građani tada pokazali daleko bolju disciplinu nego što pokazuju sada kada su na snazi blaže mjere. On je rekao da Institut za javno zdravstvo ima dovoljno testova na virus korona, te da ih kontinuirano nabavlja. Zeljković je naglasio da danas prestaju da važe zaključci koje Republički štab za vanredne situacije donio prije 14 dana, te da se očekuje da Republički štab danas produži postojeće ili donese nove zaključke vezane za epidemiološku situaciju u Srpskoj. U Trebinju je danas održan sastanak predstavnika lokalnih zajednica i direktora bolnica iz Istočne Hercegovine sa ministrom zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Alenom Šeranićem. Ključna tema sastanka bila je povećan broj oboljelih od koronavirusa na ovom području. Razmatrano je uvođenje restriktivnih mjera, pooštravanje, odnosno proširivanje kapaciteta u bolnici Trebinje, formiranje novih COVID odjeljenja, kao i ponovno uvođenje lokalnih karantina.
Na sastanku ministra zdravlja Alena Šeranića sa predstavnicima grada i opština Istočne Hercegovine, kao i direktorima bolnica sa ovog područja, razgovarano je o ključnim pitanjima rješavanja situacije sa virusom korona, s obzirom na to da je prethodnih dana povećan broj zaraženih osoba. Zaključeno je da je situacija svakako veoma složena u Ljubinju, te da je njihovom domu zdravlja neophodno pružiti pomoć. Također, ukoliko se trend rasta pozitivnih osoba nastavi, postoji mogućnost da se na području Istočne Hercegovine uvedu i restriktivnije mjere. Ono o čemu smo svakako razgovarali je to da se pomogne domu zdravlja u Ljubinju trenutno, s obzirom da su i zdravstveni radnici koji rade u tom domu zdravlja trenutno na izmaku, tako kažemo, svojih snaga, ili je veliki pritisak bio na taj dom zdravlja. Tako da smo razgovarali da ovdje domovi zdravlja iz regije Istočne Hercegovine kroz zdravstvene radnike i kroz određenu saradnju pomognu domu zdravlja u Ljubinju, da se trenutno ovaj pritisak koji je najveći upravo u toj opštini na neki način razriješi, i ja očekujem da u nekih do 7 dana će taj pritisak svakako da spadne. Zaključak današnjeg sastanka je da u narednom periodu procjenjujemo da li ćemo odluke donositi na nivou grada, opštine u Hercegovini ili čak regionalno, ako smatramo da opštine u Hercegovini i grad Trebinje trebaju da donesu jedinstvene mjere, jer smatramo da su te opštine da imaju dosta dodirnih tačaka i da bi dobro bilo da se te mjere donese na sve opštine i gradove. Veliki broj turista je primjetan u Trebinju, u regionu, i smatramo da to ne treba po svaku cijenu zaustaviti, ali čekamo struku da nam da uputstva kojih mjera da se pridržavaju ti ljudi, šta je to što je neophodno da se ispoštuje, ali isto tako i da se uključe svi organi da vide da li one mjere koje donosimo ljudi provode. S obzirom na popunjenost kapaciteta u Trebinjskoj bolnici, koja ima regionalni karakter, te se u njoj smještaju pacijenti iz svih hercegovačkih opština, višak pacijenata oboljelih od koronavirusa odlazi na liječenje u bolnice u Foči i Istočnom Sarajevu. Osim toga, u slučaju potrebe, razmatrano je da i Nevesinska bolnica formira COVID odjeljenje. Ja iskreno mogu da kažem da smo mi sad trenutno sa 26 pacijenata spremni da primimo sve one pacijente kojima je to neophodno. Pa kako ćemo se snaći? Ćemo se vjerovatno, ali nemojte da zaboravite da zdravstveni sistem, pored ovih pacijenata koji su oboljeli od koronavirusa, ima i pacijente koji imaju druga oboljenja i koja su, nisu baš tako da kažemo za čekanje, i hitna su, a to su pacijenti koji su na raznim vrstama terapije, hitne hirurgije, pa da vam kažem i porođaji koji se normalno dešavaju. Znači, mi moramo da obezbijedimo pored ovoga i obezbijedimo i redovan, da kažemo, sistem funkcionisanja. Direktor bolnice u Nevesinju je zadužen da napravi, da tako kažemo, jedan presjek starog objekta bolnice u Nevesinju i da vidimo šta je potrebno da bi se takva vrsta objekta mogla staviti u funkciju buduće COVID bolnice za ovu regiju. Što se tiče bolnice u Trebinju, razgovarali smo također o djelimičnom proširenju kapaciteta za lica koja su u izolaciji, koja čekaju nalaze, kako bi mogli bolju trijažu da odredimo za ta lica i da vidimo da li su ili nisu zaražena koronom, odnosno kako i na koji način ćemo im pružiti svakako zdravstvenu zaštitu. Danas je također razgovarano i o ponovnom uvođenju karantina, koji su prije nekoliko dana ukinuti u Republici Srpskoj za one osobe pozitivne na virus koje imaju blage simptome ili su asimptomatski slučajevi, a nemaju uslove da budu u kućnoj izolaciji. U okviru akcije Respirator za Srpsku, Elektroprivreda Republike Srpske donirala 10 respiratora za bolnice širom Srpske, za što je izdvojeno 461.000 konvertibilnih maraka. Današnjoj primopredaji prisustvovao je ministar Šeranić. Ukupan broj respiratora obezbjeđenih ovom akcijom za bolnice u Srpskoj iznosi 50, a bolnici u Trebinju je donirano ukupno 6 respiratora. Akcijom je prikupljeno više od 2,5 miliona maraka. U Trebinju je danas izvršena primopredaja 10 respiratora koje je Elektroprivreda Republike Srpske u okviru akcije Respirator za Srpsku obezvijedila za bolnice u Srpskoj. U okviru ove akcije, čiji je inicijator Slaven Ristić, vlasnik kompanije Tehnički remont Bratunac, još 5 respiratora je dodijeljeno bolnici u Trebinju. I svakako da je ovo jedan važan događaj za Elektroprivredu, jer smo smatrali već u vrijeme, da kažemo, samih početaka pandemije koronavirusa, da je važno da Elektroprivreda bude socijalno osjetljiva i da učestvuje u pomoći zdravstvenom sistemu Republike Srpske. Mi smo se odlučili da izdvojimo sredstva od 461.000 konvertibilnih maraka, koliko je koštala nabavka ovih respiratora. Mi smo uspjeli tek danas, evo nakon puna 3 mjeseca, da dođe do isporuke ovih respiratora u Trebinje.
Naravno da nije bilo diplomatskih veza srpskog člana predsjedništva Milorada Dodika, pitanje da li bi to bilo i danas. Tako da ja mislim da je sreća bila, pa nam nisu bili u zdravstvenom sistemu, da kažemo, nedostajući respiratore, ali ovo će sigurno značiti zdravstvenom sistemu Republike Srpske. Sa današnjim danom mi završavamo akciju Respirator za Srpsku, gdje je kupljeno svega 50 respiratora. Elektroprivreda Republike Srpske je kupila 10, odnosno donirala novac za 10 respiratora za svaku bolnicu u Republici Srpskoj po jedan. Mi smo danas dovezli ovdje ostatka akcije, dakle za Trebinjsku bolnicu još 5 respiratora, za Istočno Sarajevo još 5 respiratora i za Foču još jedan. Primopredaji je prisustvovao ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Alen Šeranić, koji je izrazio zahvalnost Elektroprivredi Republike Srpske i svim ostalim privrednicima i pojedincima. Šeranić je istakao da su zdravstvene ustanove dobro odgovorile na ovaj izazov i da su svi pacijenti dobili neophodnu zdravstvenu zaštitu. Ipak prostora za opuštanje nema, što pokazuje i rekordan broj zaraženih posljednjih dana, a predviđanja o smanjenom broju zaraženih tokom ljeta nisu se ostvarila. Ovo samo predstavlja nastavak naših daljih aktivnosti u smislu jačanja kapaciteta kada je u pitanju oprema bolnica u Republici Srpskoj, s obzirom da ćemo se evo svakako pripremati i za sezonu oktobar, april naredne godine, kada očekujemo svakako porast broja lica koja će imati potrebu za respiratorima, s obzirom da ćemo imati udruženo vjerovatno djelovanje i virusa gripa, virusa influence i virusa korone. Svaki dan ili svaki neki period može da uslovi porast broja pacijenata, kao što ste nažalost imali ovdje u Istočnoj Hercegovini, kada je upravo širenje virusa u jednoj od firmi ovdje na području same Hercegovine uslovilo porast broja lica zaraženih kako u Ljubinju, tako i u Bileći, čime su svakako i kapaciteti bolnice u Trebinju bili popunjeni i onda smo došli u priliku da reorganizacijom upućujemo dalje pacijente prema bolnici u Foči, čime smo svakako obezbijedili onu zdravstvenu zaštitu koja je potrebna za lica sa ovog područja. S obzirom na popunjenost kapaciteta na trebinjskom COVID odjeljenju, u slučaju potrebe pacijenti će se slati u bolnicu u Nevesinje. Uzimajući u obzir te činjenice, ova donacija će biti od velikog značaja i za ovu ustanovu. Ovo je samo još jedan znak da svi zajedno i samo zajedno možemo mnogo više i ovo će biti značajna stavka na zajedničkom kursu Ministarstva zdravlja u opremanju zdravstvenih ustanova. Na ovaj način bolnice u Republici Srpskoj dobile su najbolju i najkvalitetniju moguću opremu, zdravstveni radnici opremu na kojoj će sigurno moći jako dobro da rade, a naši osiguranici na ovaj način dobijaju još kvalitetniju i bolju zdravstvenu zaštitu. Akcija Respirator za Srpsku je pokrenuta sredinom marta ove godine. U akciji je prikupljeno više od 2,5 miliona maraka. Šef delegacije Evropske unije u BiH Johan Zatler uručio je danas bolnici u Trebinju dva respiratora i rengen aparat vrijednosti 233.000 konvertibilnih maraka. Ovo nije prva donacija za ovu zdravstvenu ustanovu, budući da je i ranije stigla pomoć vrijedna oko 100.000 konvertibilnih maraka. U Trebinjskoj bolnici još uvijek nema pacijenata na respiratoru, ali ima onih sa teškom kliničkom slikom koji se nalaze na kiseoničkoj podršci. Stoga je poručeno svim građanima da se pridržavaju propisanih mjera. Ovdje smo da uručimo veoma kvalitetnu opremu, radi se dakle o respiratorima, drugoj opremi, zaštitnim materijalima i da pokažemo da je Evropska unija tu za vas kada postane teško. Posljednje dvije sedmice su nam zaista bile podsjetnik da je kriza daleko od toga da je završena. Brojke rastu također i ovdje, tako da je ovo još jedan podsjetnik da je jako važno pratiti savjete, postupati u skladu sa savjetima. Zaista to cijenimo, mi smo tu da vam pomognemo, da pomognemo svim nadležnim u oblasti zdravstva i nadamo se boljem sutra, pomoći ćemo i u oblasti turizma koliko bude moguće, ali ono što je sada zaista važno jeste da budemo strpljivi i da budemo disciplinovani, mislim da je to ključna riječ. Ovo je jedna aktivnost koju evo zajedno sa delegacijom Evropske unije u Bosni i Hercegovini, Ministarstvo zdravlja i socijalne zaštite, svakako Republički štab rade od mjeseca aprila kada smo ušli u aktivnosti donacije vrlo vrijedne opreme za bolnice u Republici Srpskoj. Danas se ovdje radi o donaciji dva respiratora i jednog mobilnog RTG aparata, tako da sa ovim svakako idemo u onom pravcu da kompletiramo opskrbljenost svih bolnica sa mobilnim RTG aparatima, što će biti od velikog značaja za kolege koji rade sa pacijentima koji su oboljeli od COVID-a, jer će na licu mjesta odmah u bolesničkim sobama moći da dobiju adekvatnu snimku pluća, što mnogo olakšava i za samog pacijenta i za ljekara koji ga vodi, ali naravno i za drugo medicinsko osoblje. Ovo danas je samo rješavanje najtežih slučajeva. Obezbjeđujemo situaciju da riješimo najteže slučajeve i zato smo spremni.
ali građani treba da ponesu odgovornost za lično ponašanje. I sada u sad se mijenja situacija, otpuštamo na kućno liječenje, odnosno samoizolaciju, neke pacijente nisu zdravi, nisu izliječeni, nego su zaliječeni, što znači smanjile su im se te gobe, jer moramo da oslobodimo mjesto za nove pacijente. Imamo tri kritična pacijenta trenutno na visokim dozama kiselnika, još uvijek nemamo ni jednog na respiratoru, što je dobro. Svetoma arhijerejskom liturgijom koju je predvodio vladika Zahumsko-Hercegovački i Primorski Dimitrije i lomljenjem slavskog kolača, juče je proslavljena slava crkve u Orovcu. Bratstvo Begenišića, koji je domaćin novogodišnjeg obilježavanja, kome je po tradiciji prisustvovao veliki broj vjernika. U prisustvu nešto manje ljudi nego prethodnih godina zbog opasnosti od virusa korona, mještani Orovca su obilježili hramovnu slavu. Ove godine domaćin je bila porodica Begenišić. Gospodine Begenišić, evo nas ovdje kod crkve na Orovcu. Tradicionalno ove godine se obilježava hramovna slava, a ove godine Begenišić domaćini. Dosta naroda i lijepo ljudsko i bratsko sabranje. Pa jeste, svake godine tako, malo ove godine, malo zbog ovoga, ove krize koje našli smo, neki mjera, napravili smo neki proceduralni, tamo nijesmo sve u dom, tamo napravili smo neki manje od 50 mjesta, a ostalo napolje, uglavnom slavimo ko smo slavili, obilježavamo, ove smo godine domaćini bratstvo Begenišića, pa sljedeće godine preuzima bratstvo Grubača. Koliko je ovdje porodica živi, koliko ih noćiva, tako kažemo ovdje? Boga im malo, da ne kažem desetak, ne znam ima li desetak, vrlo malo stvarno. A vikendom da li bude više naroda? Pa vikendom izlazi ovdje, tu njih izlazi dosta, tu imaju pčele i obradio zemlje, što izlazi dosta iz Trebinja ovdje. Među okupljenim vjernicima je bio i gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić, koji je izrazio zadovoljstvo što je među okupljenim bio i veliki broj mlađih ljudi. Gospodine gradonačelniče, lijepo je vidjeti ovdje daleko od Trebinja na, kako bi rekli, Tibetu Hercegovine, najvišćem dijelu na ovoj lijepoj visoravni, opet narodno ljudsko trebinsko sabranje, bez obzira na političku pripadnost, već samo pod hramom crkve, svi zajedno. Tako je, to je najbitnije, znači politika bude i prođe, funkcija bude i prođe, ali narod ostaje, znači i jednostavno i neki ljudi ako ne razmišljaju kao mi, kad dođu na jedno mjesto, pogledaju se u oči, razgovaraju, znači ono što je nama jako bitno je komunikacija. Znači moramo da imamo komunikaciju, moramo da razgovaramo, da vidimo i ako postoje problemi, a sigurno da postoje, da ih rješavamo. Jer jednostavno razgovorom se sve može riješiti. Ono što me oduševilo danas ovdje je da sam vidio veliko prisustvo djece. Znači ako ne dolaze generacije koje su mlađe, onda džaba se trude stariji, džaba potomci su znači tu da nastave to, a jednostavno preci su nam ostavili i tekako tog što treba da se održava, prema tome moramo da se sabiramo, da razgovaramo, da nađemo rješenja, kao što je rekao gospodin Jovo Begenišić, vezano za trenutnu situaciju, bez obzira na sve, ima za sve rješenje. To je, kako smo to rekli, već neka nova normalnost koja je već evo duže vremena prisutna, ali to nije razlog da se znači jednostavno jedni od drugih udaljavamo, nego jednostavno da iz ovog izvučemo nauk i da shodno situacije i uslovima se družimo, porazgovaramo i rješavamo naravno i problematiku koja postoji kako u ovom selu, tako i u svim ostalim selima. Po legendama uz crkvu u Aranđelu, gdje su se pričašćivali vojnici za Kosovo, crkva Svetog Jovana Krstitelja na Orovcu je najstarija na ovom području. Na ta davna vremena i ljude koji su tu između brda svili svoja porodična gnijezda, podsjećaju i dan danas i bude uspomene mnogi događaje i spomenici. Usijanim hercegovačkim makadamom u selu Žakovo juče su po deveti put biciklisti, ljubitelji adrenalina i brdskih trka vozili za Sirac Sira. Ni pandemija virusa korona nije spriječila planinarsko društvo Vuči zub iz Trebinja da uspješno organizuje još jedno sportsko nadmetanje u prirodi. Petar Spajić prvi je prošao kroz cilj devetog izdanja brdske biciklističke trke za Sirac Sira. Na trci učestvuje svake godine, a danas je već ozbiljan takmičar u MTB biciklističkim trkama. Već nekoliko godina uzima značajne medalje. A trka je kratka, inače vozimo trke od sat, sat i po, samo 15 minuta.
tako da je ovo bilo zagrijavanje, pošto idemo sad odmah čim budu dodjele na sljedeću trku Široki Brijeg, to je Premier Liga BiH. Za točkom Spajiću bio je Miloš Bodiroga, to je na mnogim trkama u regionu bio slučaj. Spajić i Bodiroga su nakon Sirca vozili isti dan trku Premier Lige u Širokom Brijegu. Tako je, očekujem nas trka u Širokom Brijegu, koja će biti dosta zahtjevnija od ove pozicije, znači nekoliko kruga. Dolaze cijela ekipa iz BiH, tako da to će nam biti neka priprema ujedno za državno prvenstvo koje je 18. i 19. u Bihaću. Ovo nam je bilo jedno zagrijavanje, priprema. Tu imamo samo 3 sata da stignemo u Široki Brijeg. Među damama najbrža je bila Kristina Gudelj, ispred Spomenke Perišić i Jane Vlatković. Najteže je uspon na do crkve, a na kraju ide spust koji je jako zanimljiv. Ove godine organizatori su damama simbolično uz sir iz sela Žakovo poklonili buket smilja koji se također uzgaja u ovom selu. Dakle, šta nam je cilj, nije samo promocija biciklizma, već i ovih naših lijepih hercegovačkih sela i proizvoda ljudi sa tih sela, jer ovaj sir koji danas dodjeljujemo je napravljen upravo u ovom selu. Među juniorima, biciklistima između 12 i 15 godina, pobjedio je Dado Bjelić u muškoj, a Kristina Runjevac u ženskoj konkurenciji, dok je kod djece mlađe od 12 godina najbrži bio Vanja Crnogorac. Policija jutro su uhapsila 2 migranta koji su osumnjičeni za krađu automobila u Bilećkom selu Prijevor. Bilećka policija je oko 10 časova i 45 minuta dobila prijavu da su 2 osobe za koje postoje osnovi sumnje da su ilegalno ušli u BiH ukrali automobil Audi 80. Kako je saopšteno iz policijske uprave Trebinje, policija iz Berkovića i u mjestu Hatelji na putu Bileća Berković je pokušala zaustaviti automobil, ali se vozač oglušio na naređenje policajca i nastavio voziti prema Berkovićima. Policija ih je sustigla nekoliko kilometara dalje i uhapsila nešto iza 11 časova. Migranti koji su osumnjičeni za krađu i sprečavanje službenog lica u obavljanju službene dužnosti bit će predati okružnom tužilaštvu u Trebinju. U nastavku ostale vijesti iz opštine Istočne Hercegovine. Na području policijske uprave Trebinje evidentirano je jedno krivično djelo. Nije bilo evidentiranih narušavanja javnog reda i mira i saobraćajnih nezgoda. Policijska stanica Trebinje zaprimila je prijavu da se na planini Viduša u Trebinju vrši bespravna sječa šume. Policijski službenici izlaskom na lice mjesta su zatekli vojno vozilo u kome su u trenutku kontrole bila lica inicijala BD i MD. Nakon što su čuvari Centra za gazdovanje kršom saopštili licima da će im ogrevno drvo oko 5 metara kubnih biti oduzeto zbog neposjedovanja adekvatne dokumentacije, lice inicijala MD odlazi sa vojnim vozilom, dok lice inicijala BD ostaje na licu mjesta. U toku je utvrđivanje činjeničnog stanja i dokumentovanje krivičnog djela, sprječavanje službenog lica u vršenju službene radnje. Predsjednik DNS-a Nenad Nešić rekao je da članovi DNS-a Gacko imaju punu podršku rukovodstva stranke s ciljem promocije politike ove partije i rada sa građanima. Nešić je prilikom formiranja inicijativnog odbora DNS-a u Gacku istakao da je riječ o ljudima koji su spremni da rade za sve građane Gacka i da će se to vidjeti u narednom periodu. DNS želi da bude prisutan u svakom dijelu Republike Srpske i da radi za sve građane. Pored svih razgovora o formiranju odbora u Gacku, odlučio sam se za ljude koji su spremni da iskreno provode politiku DNS-a i koji imaju prijedloge za rješavanje realnih problema svojih sugrađana, rekao je Nešić. Prema njegovim riječima, izabrani predsjednik inicijativnog odbora DNS-a Gacko Miloš Šolaja ima zadatak da u što kraćem periodu formira povjereništvo, a nakon toga i opštinski odbor, saopšteno je iz DNS-a. Nakon uspješno izvršenog poribljavanja rijeke Zalomke, članovi sportsko-ribolovnog društva Alagovac proteklih dana pustili su u jezero 3200 komada šarana težine od 400 do 600 grama. Poribljavanje jezera Alagovac izvršeno je uz pomoć hidroelektrana na Trebišnjici. Predsjednik društva Gradimir Spremo zahvalio se ovom preduzeću na iskazanoj podršci za očuvanje ribljeg fonda kao i ribogojilištu Laks iz Mostara na dugogodišnjoj uspješnoj i korektnoj saradnji. Spremo je naglasio da ribočuvarska služba redovno vrši kontrole na vodama kojima gazduje u cilju zaštite i povećanja ribljeg fonda. Apelovao je na posjetioce da čuvaju ljepote jezera i propisno odlažu otpad u postavljene kontejnere. Fočanski teniser Srđan Fundup nastavlja da pruža odlične partije na turnirima za rekreativce. Na memorijalnom turniru Ivica Udovičić u Kiseljaku, član teniskog kluba Foča, osvojio je drugo mjesto u singlu, dok je trijumfovao u mješovitom i muškom dublu.
Zbog povećanog broja oboljelih u Srbiji, od danas se i sportska dvorana Arena u Beogradu pretvara u COVID bolnicu, a očekuje se da će već posle podne biti spremna da primi prve pacijente. Najveći broj zaraženih bilježi se upravo u srpskoj prijestolnici, a od danas počinje izricanje kazni od 5.000 dinara za nenošenje maske u zatvorenom prostoru i javnom prevozu. Od poslepodnevnih časova juče počelo je formiranje privremene COVID bolnice u Beogradskoj areni. Posao zajedno obavljaju zaposleni u Ministarstvu zdravlja, vojsci i gradskim službama. U noći su ljudi radili na formiranju tih prostorija u kojima će se nalaziti bolesničke postelje. U ovom trenutku je vojska došla sa bolesničkim posteljama koje će biti u narednom periodu postavljene. Uradit će se dezinfekcija. Verujem da će u popodnevnim časovima ovaj prostor biti spreman da primi prve pacijente. Razvoj epidemiološke situacije diktiraće koji pacijenti će ovdje biti smješteni. Sigurno da će teži pacijenti morati da budu bliže intenzivnih nega, ali ne kao u ranijem periodu kada su bili asimptomatski, ovdje će se primati pacijenti u narednom periodu. Jutros od 7 časova počela je kontrola nošenja maski u srpskoj prestonici koju vrše komunalne službe zajedno sa inspekcijom Ministarstva zdravlja. Naglašavam ponovo, po hiljaditi put, nije suština u kaznama. Suština je u tome da budemo svesni problema, da budemo svesni toga da ukoliko se pridržavamo mera danas, za 7 do 10 dana ćemo imati značajno manju potrebu da formiramo ovakve bolnice i da obezbeđujemo postelje za pacijente. To je suština. Tamo gde budemo morali, kažnjavaćemo. Novim mjerama rad ugostiteljskih objekata u Srbiji ograničen je do 23 časa. Tokom prethodne noći kontrolisano je 130 objekata. Zbog nepoštovanja mjera, mandatorne kazne izrečene su vlasnicima 4 lokala. Član medicinskog štaba i direktor Doma zdravlja u Podgorici Nebojša Kavarić danas nije isključio mogućnost zatvaranja glavnog grada Crne Gore. U Podgorici je trenutno aktivno 118 slučajeva zaraze virusom korona. Epidemiološka situacija i rast broja oboljelih u Podgorici je zabrinjavajući. Ukoliko građani ne budu odgovorni i ne redukuju svoje dnevne obaveze, predložit ćemo uvođenje dodatnih mjera za područje Podgorice, rekao je Kavarić. On je poručio da usluge ugostiteljskih objekata građani treba da koriste samo u nužnoj potrebi, uz preporuke koje važe za sve ostale objekte zatvorenog tipa, a to su nošenje maske, distanca i pranje ruku. Prema podacima Državne izborne komisije Hrvatske, Andrej Plenković i HDZ pobjednici su parlamentarnih izbora. Na izborima održanim u nedjelju u Hrvatskoj najviše glasova srpske nacionalne manjine dobili su kandidati SDSS Milorad Pupovac, Dragana Jeckov i Boris Milošević. Rezultati izbora u Hrvatskoj djelimično su očekivani, ali djelimično iznenađujući, izjavio je predsjednik Samostalne demokratske srpske stranke Milorad Pupovac. Na pitanje hoće li SDSS ići u koaliciji sa HDZ-om, Pupovac je odgovorio da će njegova stranka sačekati ukupne rezultate. Svjetski mediji su prenijeli da su u Hrvatskoj ubjedljivo pobijedili vladajući konzervativci na parlamentarnim izborima, te da se najnovija članica Evropske unije značajno kreće udesno. Na kraju vijesti prognoza meteorologa. Tokom dana sunčano, na istoku i jugoistoku umjeren razvoj oblačnosti uz uslove za pokoj i poslijepodnevni pljusak, u gornjem toku rijeke Drine i na krajnjem istoku Visoke Hercegovine. Kasno uveče i u noći na utorak uticaj hladnog fronta sa sjeverozapada, prolazno uz kišu, pljuskove sa grmljavinom i padom temperature. Prvo na zapadu i sjeverozapadu, a do jutra u centralnom pojasu i na istoku. Vjetar slab do umjeren sjevernih smjerova. Najviša dnevna temperatura vazduha od 24 do 29, na sjeveru i jugu oko 32 stepena. Naši krajevi će sutra biti pod utjecajem hladnog fronta, te će u većini predjela, osim juga, preovladavati oblačno, mjestimično sa kišom i pljuskovima, a padavinska zona će se u noći, pred jutro i tokom prije podneva, premještati od zapada ka istoku, preko centralnog pojasa. Prije podne na zapadu, a tokom dana na istoku, jenjavanje i prestanak padavina uz postepeno razvedravanje, ali će biti osjetno svježije u odnosu na prethodne dane. Na jugu Hercegovine pretežno sunčano tokom cijelog dana. Vjetar u noći uz liniju fronta umjeren sjeverni i sjeverozapadni, u Semberi i dijelom Posavini pojačan. Ujutru na jugu jaka bura, a u planinama Hercegovine jak, na momente olujni sjeverozapadni. Tokom dana i poslije podne vjetar u slabljenju.
Minimalna temperatura vazduha od 10 do 15, na jugu oko 18 stepeni, u planinama od 7. Najviša dnevna temperatura vazduha u većini predjela od 16 do 21, lokalno na sjeveru oko 23, a na jugu oko 27 stepeni. Poštovani gledaoci, to bi bilo sve u vijestima danas. Ostanite i dalje uz naš program. Prijetan dan.